Od uvijek je radioamaterizam bio čvrsto vezan na konstruktorsku djelatnost, jer nekada na koncu i nije bilo drugog načina baviti se radioamaterizmom nego sam uzeti lemilicu, sječice, žicu i nešto napraviti. Sad je pitanje kako se koristi to... Molim? Kako se koristi lemilo, jer ima i tu dilema, pogotovo kad se radi sa, u sustavu natjecanja mladih tehničara, onda vidimo da tu još uvijek ima nekakvih poteškoća, kako se koristi koji komad alata. Ali sad je pitanje kako među mladima koji uglavnom, ako se i bave radioamaterizmom, nekako im to nije blisko, iako bi moralo biti, baš kažem, kroz taj sustav natjecanja mladih tehničara. Pa da vidimo šta je tu sad bitno i kako onda izabrati nešto što ipak djeca mogu prihvatiti i raditi. Sad, dakle, prvo moramo izabrati kakav ćemo elektronički sklop raditi. Tu je dilema, kad djeca počinju raditi elektroničke sklopove, onda to mora biti nešto jednostavno, nešto sa tranzistorom i nekom ledicom, pa tranzistor kao sklopka ili slično, da naprosto uđu u tu djelatnost, dakle da nauče kako izgleda koja komponenta, kako se testira, kako se može sa nekoliko pasivnih i aktivnih elemenata nešto napraviti. Idući korak kada izaberemo šta ćemo raditi je izrada tiskane pločice. Dakle, prvo filma za tiskanu pločicu, jer ne možemo ju napraviti. Možemo raditi sa eksperimentalnim pločicama, možemo raditi nekakvim vodootpornim flomasterima, ali idemo napraviti tiskanu pločicu, film za tiskanu pločicu s pomoću neke od aplikacija, odnosno nekog od računalnih programa za tako nešto. Dakle, kada imamo kad smo načinili film, moramo načiniti tiskanu pločicu, moramo ju probušiti da bi mogli staviti elemente. Kad stavimo gore elemente, moramo te elektroničke sastavne dijelove zalemiti. I onda kada je čitav sklop gotov, moramo ispitati njegovu funkcionalnost i ako treba obaviti ugađanje takvoga sklopa. Dakle, evo, možemo izabrati nekakav mali projektić, ovu sliku ćete vidjeti i u trećem satu, ali imamo elektronički sklop koji želimo napraviti, tu su dva CMOS integrirana sklopa, dva tranzistora, nešto malo otpornika, kondenzatorića, i da bi to složili, da bi načinili film za tiskanu pločicu, moramo treba koristiti neki od računalnih programa koji omoguće crtanje tiskane pločice, odnosno predloška. Nekada davno koristio sam Tango ili Protel i slično, međutim sad se nekako u novije vrijeme, ne baš novije vrijeme, ali malo se gdje može nešto raditi sa tim starim programima koji su još i pod DOS-om, nego je tu jedan perfektni program koji se zove Eagle. Može se dole vidjeti link na kojemu se može skinuti taj program. On je inače namijenjen i profesionalnim aplikacijama sa ogromnim tiskanim pločicama, kompleksnim, više slojnima i slično. Međutim, postoji i varijanta koja se koristi u svrhu edukacije. Kod toga je veličina tiskane pločice ograničena na veličinu eurokartice, dakle 10 puta 16 cm, tako da u slučaju da nam tiskane pločice nisu veće od toga, onda imamo mogućnost koristiti tu edukacijsku varijantu. I sad kad vi krenete u izradu filma pomoću takvog softvera, postoji tu pomoć gdje se može naučiti kako se radi, postoje tutoriali, ali i vrlo jednostavno imamo lijevo jedan dio gdje biramo šta želimo raditi, želimo li staviti ovu točkicu na neko mjesto, želimo li staviti, tu su linije, želimo li povući linije između nekih točkica.
onda biramo slojeve na kojima ćemo nešto raditi. Ovo plavo je donja strana tiskane pločice. Sad ovdje je jedan crveni kvadratić, dakle to je gornja strana tiskane pločice. Da sad idemo nešto raditi, dobili bi gornju stranu. Međutim, naši projekti ili projekti ovakvi jednostavniji, oni imaju samo jednu stranu tiskane pločice, dakle nije dvostrana, nema potrebe za tako nečim. Tako da evo, radimo onda u jednome sloju. Može se odmah postaviti komponente, nacrtati ih, tako da ako se tiskana pločica bude radila kod profesionalne tvrtke koja profesionalno radi pločice, onda ćemo dobiti pločicu sa tim sitotiskom što nam onda pomaže u izradi same pločice. Dakle, vrlo brzo se može naučiti koristiti takvim programom, jer je dosta jasan, dosta je napravljen je tako da se može samo učenjem brzo doći do svih rješenja koja su nam tu potrebna. Naravno, onda ovakav, kad je sve gotovo, onda možemo otići na dio programa koji nam omogući ispis ovakve slike na foliju, tako da onda de facto sami možemo izraditi i pripremiti film koji nam je onda potreban kasnije kod procesa izrade tiskane pločice. Evo, recimo, kad ispišemo film na prozirnu foliju, naravno tu ima još i drugih mogućnosti, ako nemate printanje ili nemate prozirnu foliju, može se i na papir, pa onda postoje načini kako da se taj papir učini malo transparentnijim, ali danas ima tih folija, tako da nije problem iz programa Eagle isprintati nešto što onda koristimo dalje u tehnici izrade tiskane pločice. Naravno, tu uvijek treba malo paziti, jer onaj sloj tonera koji je na filmu, on bi trebao doći kasnije u kontakt sa samom tiskanom pločicom, da nema ono podsvjetljivanja, da tako kažem, ali to je isto nešto što se brzo može shvatiti kako radi. Dakle, kad imamo film, trebamo fotopostupkom izraditi tiskanu pločicu. Ovo je jedan jednostavan način gdje postoje gotove, dakle postoji materijal koji već ima nanesen fotosloj na svoju površinu i taj fotosloj je zaštićen jednom plastičnom folijom da ultravioletno svjetlo ili dnevno svjetlo, koje isto sadrži dio ultravioletnoga, da nam ne dođe do ovog fotosloja koji nam je bitan u daljem postupku izrade tiskane pločice. Naravno, možemo to i sami napraviti ako imamo vitroplast koji se očisti i imamo mogućnost koristiti pozitiv sprej, gdje onda nanesemo sloj na vitroplast, pričekamo da se on stvrdne i nakon toga opet idemo dalje u proceduru. Međutim, ovo je ovako dosta jednostavan način da se pribavi tiskana pločica, odnosno materijal koji već ima nanesen fotosloj. Dakle, imamo film, imamo tiskanu pločicu koja ima fotosloj na sebi i onda nam treba uređaj koji će nam stvoriti ultraljubičasto svjetlo, koje tamo gdje imamo crnu trakicu, ultraljubičasto svjetlo neće probiti, tamo gdje imamo prozirnu foliju, ultraljubičasto svjetlo će doći na fotoosjetljivu površinu i time onda pripremiti tiskanu pločicu za dalje razvijanje, odnosno taj fotosloj. Dakle, ima raznih načina, ima ovakvih gotovih naprava koje onda omoguće ultravioletno osvjetljavanje, ili možemo koristiti, na koncu radioamateri smo spretni, pa onda koristiti žižak iz nekada često korištenih velikih rasvjetnih tijela, ili dakle neka druga kombinacija gdje onda, samo uvijek tu treba paziti koliko dugo ćemo raditi ekspoziciju
ekspoziciju za da dobijemo kvalitetan fotozapis na sloju. Dakle, kod ovakvih naprava je to obično i kod ovakvih naprava i kod fotorezista koji dobijemo već gotov nanešen na tiskanu pločicu, vrijeme ekspozicije je oko 3 minute. Dakle, imamo, već smo došli dosta daleko, imamo tiskanu pločicu, imamo ultravioletno smo to osvijetlili i sad dolazi kemija. Dolazi na red kemija, kako onda ukloniti onaj dio fotosloja koji nam ne treba, koji je osvijetljen. E, to razvijanje radimo u kupki natrijeve lužine. Naravno, ne ovako prčkati prstima po lužini i slično. Ovo je eto slika gdje je već taj proces obavljen. Naravno, tu natrijevu lužinu imamo u granulama najčešće i onda otopimo u vodi s takvom koncentracijom da nam razvijenje traje minutu do dvije. Ne smije biti brže jer onda se može dogoditi da nedovoljno brzo reagiramo pa da nam onda dio fotorezista koji mora ostati nam ode i onda imamo tiskanu pločicu koja baš nije do kraja ispravna. Odnosno, ili moramo krpati ili raditi novu. Naravno, tu je uz ovu sliku ili nakon što smo sad krenuli u kemiju, tu je možda trebalo nacrtati, naslikati, odnosno staviti sliku zaštitnih naočala i zaštitnih rukavica, jer svakako to treba koristiti kada se krene u izradu tiskanih pločica, da vam se ne bi desilo kao i meni nekada davno dok se još radilo sa željeznim trikloridom, da je kap triklorida pala sa tiskane pločice u kadicu, to se reflektiralo i završilo u lijevom oku. Dakle, svakako paziti i koristiti naočale. Dakle, kada smo obavili razvijanje u kupki natrijeve lužine, moramo tiskanu pločicu kratko oprati u vodi i nakon toga slijedi postupak jetkanja. I to u kupki koja se sastoji od vode u 4 volumna dijela, solne kiseline 19% koju možemo kupiti u svakoj prodavaoni kućanskih potrepština u 2 dijela i vodikov peroksid 30% u jednome dijelu. Sad ovaj vodikov peroksid, to je sad nije baš lako naći u svakome dućanu koji se bavi kemikalijama, nego se treba snaći ili kako, Boris? Tamo gdje se prodaje za frizure. Aha, da, kod opreme za frizerske salone. Samo nisam siguran da bi taj vodikov peroksid koji se tamo može... 5% je tamo. Tamo 5%. Je 5%. Aha. Je, i ne može se više dobiti, može se eventualno, ja ga kupujem u apoteci baš za to i ne daju ga svakome, znači ide ono pregled dokumenata, bla bla, procedure. Aha, ali i taj u apoteci je 5% ili je 30%? Mislim da je 15, ako se ne varam, tako da treba malo jača količina, da. Da, onda treba naprosto malo više vodikovog peroksida da bi kupka bila takva da sve one dijelove bakra koji su bili osvijetljeni ultraljubičastom svjetlom, dakle treba pojetkati da onda na koncu ostane slika bakra kakvu smo imali sliku na filmu od kojega smo krenuli. E sad slijedi onaj dio posla koji će pripremiti rupice za postavljanje elemenata. Može se koristiti obična ručna neka mala bušilica ili koristiti ovakvu na stalku. Ako koristimo, ako imamo dovoljno stabilan stalak, možemo koristiti i karbidna svrdla koja su puno tvrđa i koja puno bolje rade rupice na vitroplastu. Tu je potrebno imati i dovoljno preciznu bušilicu, ali isto tako i bušilicu koja ima veliki broj okretaja. Međutim, uvijek možemo raditi i s malom bušilicom, ručnom i sa običnim svrdlima, međutim oni će se i relativno brzo istupiti.
i relativno neće baš biti rupice onakve kao što možemo očekivati kod profesionalne tiskane pločice. Međutim, uvijek je i ovakvim načinom moguće doći do dovoljno kvalitetnog uratka. Slijedi postavljanje elektroničkih elemenata na tiskanu pločicu i naravno lemljenje tih elemenata da dobijemo onda sklop kakav smo zamislili. I nakon toga možemo uključiti napajanje i osciloskopom ili nekim drugim instrumentićem vidjeti je li naš elektronički sklop radi onako kako smo krenuli, kako smo ga zamislili. Dakle, to je jedan ovako opći postupak koji vrijedi za bilo koji od projekata. E sad, šta možemo onda prirediti ili kako pristupiti nekakvom jednostavnijem projektu koji mogu djeca raditi u sklopu priprema za sustav natjecanja mladih tehnika. Dakle, idemo vidjeti kako možemo jedan mali kratkovalni odašiljač pripremiti, napraviti, pristupiti tome da takav sklop mogu raditi djeca u sklopu priprema za neko od natjecanja ili na koncu pripremiti neki sklop koji će onda moći koristiti svakodnevno. Evo, recimo, električka schema može biti ovakva, to je jedan CMOS integrirani sklop, jedan kristal, nekoliko otpornika, nekoliko kondenzatora, svjetleća dioda i to onda može predstavljati jedan mali projekt koji nije kompliciran, ni malo kompliciran, dijelovi su pribavljivi, dobavljivi u svakoj prodavaoni elektroničkih komponenti, tako da se može onda krenuti u izradu. Evo, ovako bi to izgledalo dok se priprema na programu Eagle, dakle lik tiskane pločice dobiven na iglu, isprintamo ga, ispišemo ga na foliji, dobijemo film i nakon toga ide izrada same tiskane pločice. Dakle, ovaj desni dio, ovako tiskanu pločicu možemo napraviti u vlastitoj radioni, u vlastitom laboratoriju ili sobi. Malo je teže sad gore staviti LED stop lak, a pogotovo sito tisak, to onda obično ovako pločica izgleda kada se radi profesionalno, gdje onda, jer možemo na koncu imati i tehnologiju kućnog sitotiska, ali pitanje. Ali evo, tiskana pločica može biti ovakva kako je prikazano na desnoj strani. Sad imamo montažni nacrt koji možemo skinuti ili možemo ispisati iz programa Eagle. Da znamo koja komponenta gdje ide, dakle ovakvu dokumentaciju bi trebali pripremiti ako više djece radi isti sklop. Tako da svako ima svoju nekakvu malu tehničku dokumentaciju koju može koristiti da bi onda evo ovako složio sve komponente na tiskanu pločicu, zalemio ih i ovakva je pločica sad pripremljena za testiranje ispravnosti i funkcionalnosti. Evo ako idemo korak dalje, onda u jednu kutiju možemo ugraditi taj mali odašiljač, dodati baterijicu, preklopnik, svjetleću diodu, da to onda ima jednu zaokruženu funkcionalnu cjelinu. Dakle, ovako možemo raditi sa mladima, sa djecom, radioamaterima koji već imaju malo iskustva, ovakav sklop na neki način nije izazov veliki jer nije ga problem napraviti, nije problem prikupiti dijelove. Ali idemo vidjeti šta možemo onda pripremiti ili sugerirati, preporučiti radioamaterima koji imaju već malo iskustva, a da mogu onda čak i doći na frekvencijsko područje recimo od 7 MHz i s time držati radijske veze. E tu nam sad uskače kineska proizvodnja i eBay kao mjesto trgovine, jer takvi projektići su tamo vrlo jeftini, dakle možete dobiti konkretno ovo što ćemo pokazati
Kompletan materijal za takav jedan projekt je negdje na razini između 5 i 6 dolara. Dakle, mi ne možemo našim malom proizvodnjom konkurirati, odnosno ne možemo postići tako niske cijene, jer kad kupimo sav materijal kod nas u, sad neću reći ime tvrtke, ali jedna od ovih koji se, bilo koja se bavi prodajom elektroničkih komponenti, same komponente bi bile daleko skuplje, ali eto. Dakle, 5 do 6 dolara, e sad imamo još ove nekakve evropske mjere oko troškova, slanja, poštarine, dodane vrijednosti i slično, pa onda ne znam koliko bi sad tih 5,5 dolara, koliko bi to bilo u konačnici trebalo platiti. No, ali u svakom slučaju to je mali sklop koji omogući rad na frekvenciji 7 MHz, odašiljač je kontroliran kristalom, kvarcnim kristalom, i to na 7,023. Naravno, može se tu metnuti bilo koji, može se tu staviti i nekoliko kristala, pa ih preklapati u tom području, tako da, a onda opet dalje može se taj kristalni oscilator zamijeniti nekim varijabilnim, pa, dakle, evo, to je jedna osnova od koje se može početi, pa lagano, dakle, prijemnik je izravna, direktna konverzija, niskofrekvencijsko pojačalo je tako da se može priključiti niskoomske slušalice ili čak zvučnik, tako da, evo, relativno malo, jednostavno, a opet funkcionalno. Kada vam poštar donese malu koverticu, onda je unutra tiskana pločica, svi kondenzatori, otpornici, prigušnice, elektrolitski kondenzatori, integrirani sklopovi, dakle, sve je unutra pripremljeno za izradu. Dakle, i mala dokumentacija gdje se vidi koja komponenta kamo ide i kako to kontrolirati i ugađati. Evo, gotov sklop izgleda ovako. Imamo priključak za napajanje 12 V, imamo priključak za antenu, priključak za tipkalo i priključak za tipkalo je ovaj lijevi, priključak za slušalice ovo desno. Evo, i sad neka dipol antena koja je rastegnuta između dva drveta, komad koaksijalnog kabla i ovakav mali uređaj, i već bi onda komunikacija išla bez problema. Dakle, zašto sugeriram da je ovo nekako već za radioamatere? Djeca, računamo da još ne znaju Morzeov kod, kad su u osnovnoj školi, kad tek počinju s radioamaterizmom i konstruktorskom djelatnošću, tako da ovakav jedan mali odašiljač njima ne bi nešto značio dok ne nauče Morzeov kod. Tako da je tu onda jedan mali limit gdje bi ovo mogli koristiti. A inače nije ništa komplicirano ni kompleksno je ovo, i dijete koje ima malo iskustva sa lemljenjem može ovakav sklop napraviti bez poteškoća. Ali pitanje onda kako ga koristiti. E sad, za taj sklop moguće je na 3D printeru isprintati nekako kućište, kutiju, izrezati to iz pleksiglasa i slično, čisto da se onda dobije jedan ovako funkcionalni mali uređaj koji se može onda koristiti u svakodnevnim radijskim komunikacijama. Sad, ako odemo jedan mali korak dalje, pa nešto slično, ali s malo više snage, s malo kvalitetnijim prijemnikom, to je Micro Mountaineering. Micro Mountaineer, dakle, nešto što je bilo zamišljeno kao idemo s time u SOTA projekte, idemo na brdo i slično, od tuda mu i ime. Dakle, vidite električku schemu koja je onda malo kompleksnija, ima veću izlaznu snagu, onaj Pixi ima 200 mW, a ovaj ima, ovaj uređaj isto radi na 7 MHz, isto uglavnom se koristi 7023 kristal. Dakle, ovaj uređaj ima snagu oko 1,5 W. Izborom ovog tranzistora može se dobiti nešto. Dakle, kvalitetnije filtriranje nešto ima na izlazu, u izlaznom stupnju i ulaznom stupnju, koristi se čak i kristal kao prijemni filter. Evo, dakle, to je opet nešto što je kroz eBay dođe u ovakvom
ovakvoj formi, dakle svi dijelovi, tiskana pločica i sve što treba za napraviti takav, čak i evo i bakrena žica za staviti u ove torusne jezgre. Dakle, imate sve za napraviti jedan evo, lijepi mali primopredajnik koji radi na 7023. Ovako izgleda tiskana pločica koja ima na sebi sitotisak, da onda je daleko jednostavnije, još jednostavnije ići u izradu nego da sad gledate dokumentaciju i da nemamo ovakav jedan sitotisak na tiskanoj pločici. Evo ovako izgleda sklop koji je, dakle sve je zalemljeno, sve je pripremljeno za testiranje, za mjerenje. Treba nam 12 volta, treba nam neka antena i imamo slušalice i tipkalo. Tu ide tipkalo, ne znam zašto nije uključeno, ali bude, jer bez toga ne radi. I priključak za slušalice. Ja ne znam koliko vi sad ćete moći do vidjeti bolje ili lošije. Dakle, evo, to je... To je ista ta tiskana pločica koja je otprilike pola zgotovljena, dijelovi su gore, ne svi, ovo je strana lemljenja, ali evo, dakle, to je i za neke stare konstruktore malo ovako za animacije da vidimo je li eBay isporučuje nešto što radi.